Građani Kosovske Mitrovice su u ranim jutarnjim satima uklonili barikadu koja se nalazila na severnoj strani glavnog Ibarskog mosta u Kosovskoj Mitrovici. Barikada je uklonjena uz pomoć kamiona i teške mehanizacije, a akcija je trajala od 1 sat iza ponoći do ranih jutarnjih sati i protekla je bez incidenata. Nije bilo dodatnog okupljanja građana osim onih koje je buka probudila i koji su akciju pratili sa prozora obližnjih zgrada. Novinarske ekipe iz južnog dela Kosovske Mitrovice takođe su pratile uklanjanje barikade sa glavnog mosta. Nekoliko kontejnera koji su se nalazili ispred barikade na severnoj strani Ibarskog mosta u Kosovskoj Mitrovici uklonjene su prethodno utorak popodne. Jutros je saobraćaj preko glavnog Ibarskog mosta nakon skoro 3 godine ponovo normalizovan i mogu se videti automobili koji najčešće iz južnog prelaze u severni deo grada i obrnuto. Na mostu su stacionirani pripadnici italijanskog KFOR-a i jedna patrola kosovske policije. Barikada koja se do jutros nalazila na severnoj strani mosta na Ibru jedna je od najvećih koja je podignuta u ovom delu Kosova tokom 2011. godine, kada su se Srbi postavljanjem barikada i blokadama puteva usprotivili prisustvu kosovskih institucija na severu Kosova. Nakon uklanjanja ove barikade ostala je još jedna manja na putu od Bošnjačke Mahale prema unutrašnjosti Severne Mitrovice.